Neće igrati ova utakmica iz razloga što je u toku rekonstrukcija, pa će se meč igrati na maloj areni kapaciteta 8000 sjedećih mjesta. Pored toga je i velika dvorana koja je nadkrivena u kojoj Šerif igra utakmice zimi kada su loši vremenski uvjeti. Zatim tu je 8 pomoćnih terena koji su osvjetljeni, kompleks je ograđen, ima bazene, teniske terene, koledž i stanove za igrače. Zaista to mogu samo veliki organizator. Zvanična utakmica za Željezničar. Sada Zeba napravio lijep potez, prolazi lopta, da vidimo sada Smajić u 16-tercu, šutira Smajić, ostaje 0-0, Sulejman Smajić, dobar udarac iz okreta, odlična lopta Zajka Zebe, evo prvog kornera za Željezničar. Evo gledamo još jednom, lijepo je Smajić tu okrenuo se između dva igrača, no odbranio Stojanov koji je u onoj prvoj utakmici pokazao da se radi o zaista kvalitetnom golu. Smajić, Zeba sada dobio prostor za udarac, ali ipak nije najbolje šutirao. Zeba, evo prostora za Zajka Zebu koji je krenuo naprijed. I dalje Zeba, evo prostora za udarac, Zeba šutira pored gola! Odličan udarac Zajka Zebe, još jednom Stojanov koji se sada i ljuti na svoju odbranu jer je ostavila dosta prostora. Zeba je to majstorski gađao, nije to bio snažan udarac, ali vrlo precizan. Još jednom Stojanov sačuvao Šerif. Drugi udarac iz ugla će biti za našeg predstavnika koji je imao dvije sjajne prilike nakon udaraca Smajića iz 6. i Zebe iz 37. minute. Upravo će Zeba izvesti korner broj 2 u skoku Nijema i sada može odahnuti odbrana Šerifa. Evo još jednom Zeba gađao, međutim vrhovima prstiju je to skrenuo u korner Stojanov. Je dosta dobro za Željezničar u ovoj utakmici. Znamo kako se ipak sudi timovima koji su favoriti. Sada Svraka. Marković. Evo dobre lopte za Smajića. Smajić slabo je odigrao taj povratni pas. Savić. Lijepo Savić. Stanić. Smajić, još jednom Smajić ne pronalazi nekog od saigrača u polovini Šerifa da ima loptu u svom posjedu nešto duže. Marković, evo prolazi lopta do Stanića, Stanić izblokira za Patrika Gerharda Njemu, Rata pa Savić, Ramić. Evo sada Jamak šalje loptu prema Smajiću, Smajić namješta se na udarac, lak plijen za Stojaže, kraj. I evo sada Hansen svira kraj, Željezničar je u trećem pretkolu Evropske lige, poštovani gledatelji, sjajan rezultat je napravio osvajač kupa naše zemlje, eliminisao jednog velikog rivala, favorita Šerifa iz Tiraspola.